Republički zavod za statistiku organizuje popis stanovništva, domaćinstava i stanova u periodu od 1. do 31. oktobra. Sada je u toku prijavljivanje popisivača na našem sajtu. Svi oni koji žele da rade kao popisivači treba da popune online prijavu. Popisivači mogu da budu svi nezaposleni, zaposleni, studenti, penzioneri koji znaju rad na računaru i koji imaju volje i želje da rade i da dodatno zarade. Prosek zarade za popisivače je negde oko 60.000 dinara. Realno posao može da se uradi za 15 dana. To je ogroman posao, veliki posao od državnog značaja. Znate i sami da su nam podaci iz popisa jako važni, od učenika u osnovnim školama do donosioca odluka na državnom nivou. Svi fondovi Evropske unije se baziraju na podatke iz popisa, tako da pozivam sve one koji žele da rade kao popisivači. Do 5. avgusta je rok za prijavu, da odu na sajt Zavoda za statistiku, da popune elektronsku prijavu i da prate dešavanja, odnosno termine na sajtu. Pozvaćemo ih na testiranje. Kažem, jako nam je važan posao, jako nam je važno da se ljudi prijave i ostvare dodatnu zaradu. Ideja je da se što veći broj ljudi prijavi svuda, da bismo mogli da izaberemo one ljude koji stvarno su najbolji. Da kažem, možda negotinski deo nam malo nedostaje, Boljevac takođe. Trebaju nam kvalitetni ljudi. Ovog puta rangiramo ljude po prijavi, proveravamo ono što su naveli u prijavi i rade test. Dakle, nema razgovora, nema bodova na razgovoru. Mislim da je to najpošteniji način. Prednost će imati nezaposleni i naravno oni koji znaju da rade na računaru. Popis stanovništva, domaćinstva i stanova počinje 1. oktobra i završava se 31. oktobra. Radi se prvi put elektronski na laptopovima, tradicionalnom metodom od vrata do vrata. Znači, popisivač zadužuje laptop, ne treba mu da ima svoj laptop, dobija aplikacije na laptopu, ide od vrata do vrata, unosi podatke u aplikaciju, ne treba mu internet na terenu, to je jako važno da znaju popisivači, dolazi kod kuće, sve podatke koje ima u laptopu prebacuje na naš server i tako svakog dana. Sada završavamo obuku za instruktore, a obuka za popisivače biće početkom septembra, 5 radnih dana i neka procenjena zarada za popisivače je oko 60.000 dinara.